Doskorašnji vršilac dužnosti direktora fabrike Zastava Tervo, Zoran Adžić, preminuo je iznenada u 60. godini života. Na ovoj funkciji je bio od osnivanja firme 2017. godine. Tokom njegovog mandata Zastava Tervo kao novoosnovano privredno društvo realizovalo je niz prototipskih projekata u saradnji sa Ministarstvom odbrane i Vojno-tehničkim institutom, čime se znatno doprinelo jačanju odbrambene sposobnosti Republike Srbije. Zahvaljujući Adžićevom angažmanu, firma je dobila orden Ministarstva odbrane za posebne zasluge u vojnom zdravstvu i priznanje Privredne komore Srbije za posebne zasluge u privredi. Zoran Adžić je iza sebe ostavio suprugu, dvoje dece i unuku. Biće sahranjen na Varaškom groblju u ponedeljak 31. maja u 13 časova.